Ono što sada sledi jeste priča koja nam stiže sa odeljenja za strna žita, dakle kako je trenutna situacija kada govorimo o pšenici, koliko je potrebna vlaga i šta je to što nam donosi naredni period. Stručnjaci Instituta za ratarstvo i povrtarstvo kažu da je najbitnije da poljoprivrednici koji to do sada nisu učinili izvrše i drugu prihranu useva azotom. Zbog blage zime situacija sa nedostatkom vlage u zemljištu je ozbiljna, a prema njihovim procenama deficit za ceo zimski period je 200 litara po metru kvadratnom. Na osnovu sadašnjih analiza vidimo da je sadržaj vlage uglavnom pao ispod 20%. Mi znamo da su ranije velika imanja koji imaju sisteme već tada navodnjavala. I kada uđete na parcelu, pogotovo na težim zemljištima, vidite da je biljke faktički teško isčupati. To je jedno i ono što je još veći problem, to je što je velika masa korena ostala u tom nekako gornjem sloju. To može prouzrokovati probleme kada dođe do suše i dovesti do šturosti zrna, kažu stručnjaci Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Zbog visokih temperatura, pšenica ove godine 20 dana ranije ušla u fazu vlatanja, nego u godinama sa prosječnim temperaturama. Biljke se adaptiraju na postojeće temperaturne uslove. Svako povećanje temperature prosečno dnevno za jedan stepen smanjuje negde 3 do 4% prinos. I to se može, znači može da ima negativnih efekata. Međutim, za očekivati je, ako sada sve to uđe ranije u fazu klasanja i cvetanja i nalivanja zrna, da ćemo da izbjegnemo temperaturi, jer one visoke temperature tek dolaze tamo u julu i avgustu. Avgust nije bitan za pšenicu, ali juli u mnogim godinama jeste, ali vjerovatno ove godine će žetva biti pre jula. Poljoprivredni stručnjaci su na terenu i već uveliko obavljaju zaštitu useva protiv bolesti i korova.